Hvala vam. Sada u ime kluba Demokratskog fronta, poslanik Nebojša Medović. Izvolite. Poštovani građani Crne Gore, evo, imamo još jednu priliku da vidimo kako se vlada Demokratske partije socijalista muči sa poznatim pravnim principom da lopov ne može da juri lopova. To je poznati još od rimskog prava, da lopov neće juriti lopova i da pod pritiskom Evropske unije vi pokušavate ovde da izmjenite zakonodavstvo, ali na jedan karikaturalan način. Ja sam još 2008. godine, kada je ovde usvojen zakon o poreskoj administraciji, rekao, poštovani građani, da od ovoga trenutka Crnoj Gori ne treba više ni jedan novi pravni mehanizam za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Zašto? Zato što u zakonu o poreskoj administraciji stoji jedna čuvena norma da ukoliko poreska administracija sumnja da je poreski obveznik netačno iskazao svoj takozvani bilans imovine i stanja, da je poreska administracija može sama da podnese poreski bilans za onoga poreskog obveznika za koga sumnja da on sam nije predao svoj poreski iskaz. To je ključni element u svim zakonodavstvima Evrope da se otkrije ko ima imovinu koja je nesrazmjerna s njegovim prihodima i rashodima i ako se to uveže sa tužiocem i ako se to uveže sa činjenicom da možete da imate pristup računima i poslovima, lako se dođe do spiska sumnjivih lica koja mogu biti predmet istrage kada je u pitanju organizovani kriminal i korupcije. Što se tiče ovoga zakona, on je nastao isključivo na borbi protiv trgovine narkoticima. Sva evropska praksa i međunarodna praksa je bila izgrađena zato što je trebalo spriječiti narkobande da koriste novac u svojoj odbrani, uticaju na svedoke, ubijanju svedoka, u korumpiranju političara, kupovini sudija, kupovini tužilaca. Sva filozofija ove mjere koja se krši sa mnogim pravnim normama, mirnog uživanja privatne svojine, presumpcije, nevinosti, sad da ne citiram sve te pravne norme i na latinskom, iako smo se dobro pripremili, zahvaljujući ministru i DPS-u, bolje poznajemo ZKP i pravo nego one fakultete koje smo završavali, što ukazuje kakva je priroda ove države i što ukazuje na ovaj sledeći problem. Dakle, ne treba nama više ni jedan instrument, samo nam trebaju hrabri, pošteni tužioci i dobar direktor poreske uprave. A ne direktor poreske uprave koji toleriše aferu Klap i aferu Vardar, gdje poštovani građani, preko 300 miliona eura je oprano i evo ja ovdje imam, dokazujem, imam dokaze, imam fakture. Zašto se ne hapse svi ovi ljudi? Zato što je na vrhu ove piramide Aco Đukanović, koji je osmislio sve u Crnoj Gori što se tiče financija, monopola, pljačke, šverca i krađe i zato se ne hapse ljudi koji vode ka organizatorima. I šta je, kako jednostavno riješiti ovaj problem? Pa vrlo jednostavno, dakle, vi možete preko poreske uprave i preko tužioca već da ukrstite dovoljno dokaza i dovoljno indicija za osnov sumnje da je neko krao, a ne kako vi radite. Namjerno napravite optužnica koja je podignuta, ovo odgovorno tvrdim kao elektroinženjer, ministre, optužnica koja je podignuta protiv Šarića i protiv Kalića za pranje para je sramota, ona je podignuta namjerno pogrešno da bi oslobodili te ljude i taj tužilac koji je podigao te optužice, on nije odgovarao. Znači, namjerno radite katastrofalne optužbe tamo gdje vam se naredi, gdje vam Aco Đukanović, neformalni šef crnogorske države, kaže ove ćete pustiti, ove optužite, ali optužicu napravite tako da ona padne. Ja sam se interesovao privatno da vidim koji su dokazi koje ima tužilaštvo da je imovina stečena švercom droge. Svi znamo da je stečena švercom droge, postoje presude, postoje dokazni postupci u pravosuđima drugih zemalja, ali kod nas padaju. Znači, ovde je problem sledeći, da vi imate ovde, da direktor poreske uprave obavještava jedna radnica poreske uprave, nesrećnica koja ne zna da je ova firma, jedna od ovih firmi iz afere Klap, samo osnovana za pranje novca. Ona obavještava tu firmu da nije predao nikad obrazac za poreze i doprinose i obavještava ga da treba to da uradi, inače će uposlati inspekciju, ali inspekcija se ne šalje. Zašto? Zato što je direktor poreske uprave, gospodin Mugoša, dio kriminalne organizacije. Kako nestaju ove fakture, ministre? Kako može da funkcioniše firme koje se bave samo pranjem novca, koje izdaju fiktivne fakture i koje idu u lažne stečajeve i stečajni upravnik prihvata te stečajeve, a poreska uprava ne šalje inspekciju? Kako je to moguće? Ko u Crnoj Gori ima moć da ovo radi? Samo jedan čovjek, Aco Đukanović. Da li je spremno tužilaštvo da uhapsi Aca Đukanovića zbog ovoga? Nema imunitet, nema ništa. Nije.
Znači, poštovani građani Crne Gore, ovo je privatna država koja je napravljena da se ovo radi. Još druga stvar. Hvala vam, poslaniče Medović. Ja imam uvodno izlaganje 10 minuta. Ne, ne, ovako. Znači, uvodno izlaganje imate i imate ukupno vrijeme koje vaše uvodno izlaganje može trajati 39 minuta. I uvodno izlaganje... Dajte mi još malo samo da... Samo izvolite, samo da znate, to će uticati na ostale kolege. Evo vam, recimo... Ovo je analitičko stanje konta firme Warriors. Jedne od firmi koje se osnovane da peru pare. Ima ih 198, 2800 lica je umješano u sistemsko pranje para ove države. To su sve patriote koji su prvi na vašim mitinzima, koji mašu crnogorskim zastavama, koji prozivaju mene i moje prijatelje iz Demokratskog fronta, a smo neprijatelji Crne Gore. Vaš gradonačelnik Podgorice kaže da oni ljudi koji se ne zalažu za euroatlantske integracije ne mogu da nađu posao u Crnoj Gori. Znate li vi koji je to fašizam? Koji je to rasizam? U svakoj normalnoj državi bi gradonačelnik trebao da bude smijenjen u roku od 5 minuta. Ali vi gajite novi državni patriotizam i progon. Znači, jedna firma, PS Gradnja, je preko ove firme oprala 543.000 eura. Ali o čemu se radi? Braća koja su vlasnici te firme su direktno povezane sa porodicom Đukanović. Oni nisu obuhvaćeni ovom istragom, nisu optuženi, a oni imaju više milijansku imovinu. Više milijonsku imovinu u Srbiji. Pazite gdje se grade vile, na Zlatiboru. Velike patriote, crnogorske patriote, pa ne grade vile u Albaniji, ni u Turskoj, ni na Kosovu, s kojim ste vi bratskim odnosima i najboljim mogućim odnosima i mijenjate nevjerovatne komplimente, ali vile gradite na Zlatiboru. Stanovi se kupuju pored arene u Beogradu. Pazite kada ovo zna jedan poslanik opozicije. Poštovani građani, nama je samo potrebna vlast. Znači, nama je potrebna vlast. Mi znamo kako da otkrijemo gdje su pare koje su izvukle braća Đukanović iz ovih godina koje su vršili vlast. Ili firma Bemax. Kako je nastala firma Bemax, ministar? Pranjem novca od šverca cigareta i šverca droge. Vjerujte, bio sam sad u Americi, u Vašingtonu, pa to svi znaju. 20 tona je trebalo da uđe kokaina u Ameriku. Zna se da je to zajednički posao crnogorskog narkoklana kojeg i vi podržavate, kao ministar pravde, pa podržavate, ne činite ništa protiv njih. Jednog od šefova klana ste pustili da pobjegne propustima ministarstva i sudova. Jednog Božovića, je li tako? Bio je u zatvoru, pa je pušten iz zatvora, iako ga čeka sljedeća kazna, a ne biste pustili mene i Milana, nego bi nas držali, kao što sve druge zatvornike držite, ali jednog od šefova kavačkog klana ste pustili, iako ima drugu kaznu, pustili ste ga iz zatvora da pobjegne. Zajednički posao meksičkog klana Sinaloa i crnogorskog narkoklana iza koje stoji dijelovi Agencije za nacionalnu bezbjednost, 20 tona kokaina, koje ste htjeli da ubacite u Sjedinjene Američke Države. I tu vam je kraj. Prešli ste liniju. Više nemate podršku Sjedinjenih Američkih Država za toliku vrstu kriminala i za tako što ste htjeli da uradite 15 milijardi eura da zaradite, za to nemate. I završen s tim. Dakle, vi ako želite, možete da otkrijete ko je vlasnik kuće na Gorici, koju pominje Duško Knežević. Ko su vlasnici nekretnina po Crnoj Gori koji su vršili državne funkcije? To se lako utvrdi. Vjerujte mi, evo ja sutra, kad bi bio tužilac, sa mojim znanjem informatike i poznanjem finansijskog sistema i uopšte sistema, mislim da bi trebalo nekoliko dana da uparivanjem podataka iz nekoliko javnih baza dođem do spiska sumnjivih lica. Posebno ako su vršili državne funkcije, jer pare se ne mogu sakriti. Vidite ovde, gospodine ministre, ovo su izvodi iz banaka ove firme. Ovo ne možete da uništite. Ovo je prokiženo. Ovo su izvodi iz banaka ove firme Warriors. Ovo ne možete da uništite, osim da zapalite banku ili da dignete u vazduh banku. Znači, transakcije su prokižene, transakcije su zabilježene, ovo ne može se uništiti. Poštovani građani, da bi se izborili stav Demokratskog fronta, da se izvrši kompletna revizija svih imovinskih kartona, svih državnih funkcionera od uvođenja višepartijskog sistema. Kogod ne može da dokaže porijeklo svoje imovine, ta imovina treba bude, pazite termin ministre, nacionalizovana, privremeno konfiskovana, pa onda pravo dokazivanja vlasništva i porijekla te imovine po poreskoj prijavi ima onaj poreski obveznik, a ne sud, gospodine ministre. I tu dolazimo do ogromnog gepa gdje ćemo mi teret dokazivanja prebaciti na lopove koji su došli na vlast sa džemperima, a sada imaju više stanova, pa i neki moji prijatelji, recimo kao Vujica Lazović, ambasador u Sloveniji, morat će malo da dokaže odakle mu više stanova, kako je sticao stanove, kako je sticao nekretnine, evo da idem dalje. Ja znam kako, jer sam lično motivisan, to saznam,
Ja znam kako, ali uzeo sam primjer nekog koji je meni bio blizan. 20 godina i nije neki veliki, da kažem, ajde da kažem, ozbiljan. Ali govorim vam primjeru. I prema tome, poštovani građani, ovdje je problem nedostatka političke volje. Sve se u Crnoj Gori zna. Lako se utvrđuje ko je sumnjiv. Postoje pravni mehanizmi bez ovih međunarodnih mehanizama. Ja sam stalno govorio. Nama za ovo čak i ne trebaju međunarodni mehanizmi, ni konvencije. Samo treba politička volja, treba hrabar, pošten, politički neutralan tužilac i patriota tužilac, a ne sadista koji proganja političke neistomišljenike Demokratske partije socijalista ili ministar koji se vrijeđa ako ja nešto ovdje njemu uvredljivo kažem. Gospode ministre, mi se ovdje svađamo nešto zato što ja lično nešto mislim protiv vas loše. Ne, možda ponekad i pretjeram. Mi se svađamo zbog interesa Crne Gore. Ne, ne, ba nije problem, ali to je moj temperament. Ali ja vas ne proganjam, vi mene proganjate, vi ste mene hapsili. I ja ću vam to vratiti, gospode ministre. A nemojte da uopšte imate dilemu oko toga. Hvala vam, pazite sad. Vi ste, poslaniče Medović, u diskusiji pominjali i zaslužili više replika. Pa dobro, ako vam nije jasno zašto. Pominjali ste ljude, optuživali ste ljude, kvalifikovali ste ljude. Ministar Pažin se javio za riječ. Onda je, molim vas polako, ovdje je zapisano, pa vjerojatno ste pritisli dijelom. Reagovao sam na riječi gospodina Medovića da ponekad pretjeruje, ja sam ovo... Dobro. Ne, sad ovako. Znači, zaista ste zaslužili nekoliko replika. Ja neću davati sad replike, s obzirom da je ovo krug uvodnih napomena. I sada ću dati riječ sljedećem, ali ćete se morati definisati u ime kluba SDP-a ko ima proceduralno... Andrija Nikolić, izvolite. Predsjedniče, ja sam zaista u nuždi da vam se obratim, jer od juče traje jedan, da kažem, galimatijas optužbi personalnih, privatnih, na račun firmi, preduzeća, ljudi koji se ne nalaze u skupštini, privatna su lica. Mi ne znamo da li su te optužbe osnovane. Ali obaveza je narodnog poslanika i onoga ko predstavlja jedan dio građana, a gospodin Medojević predstavlja 80.000 birača u Crnoj Gori. Iznosi optužbe u parlamentu, dakle, za te optužbe u svakoj drugoj zemlji bi morao da podnese tužilaštvu određene dokaze, pa onda da ih obrazlaže pred građanima Crne Gore. Dakle, ono što sam htio da vas podsjetim i da vas zamolim, da više ne dozvoljavate praksu neosnovanog iznošenja proizvoljnog tumačenja određenih poslova i etiketiranje ljudi u Crnoj Gori. Jer bi mi, u suprotnom, i gospodinu Medojeviću ili bilo kome od njegovih kolega mogli da nalijepimo neku etiketu na bazi naših saznanja. Ne, gospodine Medojeviću, mi nikad u parlamentu nijesmo se obratili vama bilo kojom optužbom. Iako bi na osnovu novinskih natpisa mogli da vas optužimo da ste nekada bili kolumnista Zemunskog klana, ali tada bi ličili na vas. Hvala vam. Ne možete dobiti proceduralno. Slušajte, poslaniče Medojeviću, vi ste zaslužili repliku. Nije dobijena replika, ona je proceduralna intervencija je korištena. Molim vas, ne, nemojte, odustanite od te proceduralne intervencije, jer bi nekoliko ljudi ovdje sasvim opravdano imali razloga za repliku. Ja imam pravo poslovničko, jer ovdje je potegnuto poslovničko pitanje, ja neću da komentarišem. Da čujem što vam je proceduralno. Znači, predsjedniče, ja ovdje, znači, parlament ima kontrolnu funkciju. Ja ovdje kao predstavnik građana imam dokaze o vršenju teških krivičnih djela. Je li tako? Materijalne dokaze. Materijalne dokaze. Pazite, šta se meni desilo kad sam ja ovdje govorio o materijalnim dokazima? Ja sam bio uhapšen. Ja sam bio uhapšen bez skidanja imuniteta. Ovo je za vas pitanje. Ja se sjećate se na početku, ako se sjećate, na početku zasjedanja ovoga. Ja sam vama rekao šta da radim s 45 faktura koje sam dobio, koje ukazuju su fiktivne i da ukazuju krivično djelo. Evo, tužilaštvo ne reaguje. Ne reaguje. Zašto me ne zove tužilaštvo? Zato što ovo ide, ja imam i za firmu Aca Đukanovića fakture, samo polako, polako te. Polako te, sve će doći. Ovo je u redu. Nije proceduralno svakako. Ne, proceduralno je presudno. Ja ovdje ne pominjem nikoga bez osnova. Ja čitam fakture koje imam i čitam konkretne podatke.
Pa šta da predam, bre, ovo sve imaju, pa nisam ja državni tužilac. Znači, niste predali to u proceduru, ili tako? Čulo se diskusija, može tužilaštvo, može da pokrene ili ne. Molim vas sad završite. Znači, gospodine predsjedniče, samo ovaj princip. Nemojte pričati da ja pominjem neke ljude i diskreditujem neke ljude, niti neke firme, ja te ljude ne poznajem. Nego govorim o dokazima i osnovanim sumnjama da se radi o organizovanoj kriminalnoj grupi koja vrši utaju poslovne prevare i mnogo teške krivična djela pranja novca za koje sam ja optužen i ja se branim na sudu. I ne branim se ovde. Samo kažem, kad ste htjeli da mene optužite za pranje novca, da vidite šta ja znam o pranju novca, kao šef kriminalne organizacije. Evo vam dokaze i pranje novca, ali nema reakcije, jer to ide ka Acu Đukanoviću, predsjedniče. Hvala vam. Pa hvala i vama, znači, ili hvala kome god očekali, to je kraj. Ja vama kažem da ste u pominjanju pojedinih imena zaslužili repliku. A sad prelazimo na sljedećeg govornika u ime kluba.